Kosovu se od septembra ukida nadgledana nezavisnost, najavila Međunarodna upravljačka grupa. Mandatar za sastav nove vlade Ivica Dačić sutra razgovara sa URS-om. Ipak privremena obustava rada u Železari Smederevo. Izgorelo Vranjsko pozorište Bora Stanković. Do 9. jula ekstremno visoke temperature upozorava Hidrometeorološki zavod. Dobro večer, gledate Telefakt, moje ime je Miloš Jermić. Međunarodna upravljačka grupa za Kosovo zaključila je na sastanku u Beču da su se stekli uslovi da se nadgledana nezavisnost Južne Srpske pokrajine okonča u septembru. Kako je saopštila Međunarodna civilna kancelarija u Prištini, nadgledana nezavisnost Kosova okončana je jer se dovoljno sprovode odredbe iz sveobuhvatnog predloga za rešenje statusa Kosova Martija Ahtisarija. S druge strane, lider najuticajnije opozicione stranke Austrije Slobodarske partije Heinz Christian Strache kaže da ovo predstavlja čistu provokaciju i izražava strepnju za bezbednost kosovskih Srba. Na 15. sastanku grupe izražena je podrška posvećenosti Kosova na evropskom putu i pozdravljena je spremnost Evropske unije da pomogne u tom procesu. Na donošenje odluke o prekidu nadgledane nezavisnosti, kako su ranije naveli prištinski mediji, nije uticalo to što paket međunarodnog posrednika Martija Ahtisarija nije do kraja ispunjen. Međutim, lider Austrijske slobodarske partije Heinz Christian Strache smatra odluku o ukidanju međunarodne nadzirane nezavisnosti Kosova čistom provokacijom, izrazivši strepnju za bezbednost tamošnjih Srba. Zastrašujuće je što se za Srbe na severu, koje muslimanski Albanci još nisu proterali sa Kosova, nije tražena nikakva autonomija, naveo je Strache. On je dalje kazao da međunarodna grupa namerava da donese odluku o davanju punog suvereniteta Kosovu, istakavši da će to ugroziti bezbednost srpske manjine. Kosovo se u potpunosti poklanja Albancima, a o tamošnjim Srbima se niko ne brine, rekao je lider Slobodarske partije, dodajući da se time samo zaoštrava jednostrana politika koju već dugo vode Evropska unija, Sjedinjene Američke Države i Turska. Mandatar za sastav nove vlade Ivica Dačić sutra će o formiranju vlade razgovarati sa predstavnicima Ujedinjenih regiona Srbije. Dačić je ranije najavio da će posle URS-a razgovarati i sa drugim parlamentarnim strankama i koalicijama, bez obzira na to da li one žele da budu deo parlamentarne većine, kao i sa predstavnicima stranaka manjina, društvenih institucija i verskih zajednica. A povodom pisanja lidera URS-a na svom Twitter nalogu da predsjednik Nove Srbije Velimir Ilić neće biti ministar za poljoprivredu, kako se to ovih dana moglo čuti, oglasila se Ilićeva stranka. U saopštenju Nove Srbije navodi se da nije Mlađan Dinkić taj koji će određivati ko će biti ministar kog resora buduće vlade, već da će to činiti isključivo mandatar Ivica Dačić. Za Novu Srbiju su programi i principi nove vlade važniji od bilo kog personalnog rešenja, a to da li će Velimir Ilić biti ministar poljoprivrede, nekog drugog ministarstva ili uopšte ne, nema pravo da određuje Mlađan Dinkić, navodi se u saopštenju te partije. Demokratska stranka Srbije u novom parlamentu biće principijelna opozicija i zalagaće se za političku neutralnost, a predsednik te stranke Vojislav Koštunica neće biti poslanik, kaže portparol DSS-a Petar Petković. Koštunica je podneo ostavku na mesto poslanika u Skupštini Srbije, što su učinili i Aleksandar Popović i Dragan Jočić, i oni će se, kako je rekao Petković, baviti poslovima u stranci. Ustupci koje je vlast činila zarad evropskih integracija, posebno kada je u pitanju Kosovo, bili su više nego poražavajući. Zemlja je urušena na svim poljima zarad Evropske unije i potrebno je da se Srbija okrene sebi i svojim interesima, rekao je Petković. Preduzetnici u Srbiji rade u teškim uslovima i od nove vlade Srbije tražit ćemo da ispravi sve greške odlazeće vlade, jer je mali biznis dovela do teške situacije, kaže Tomislav Jovanović, predsednik Zajednice preduzetnika Beograda, i navodi da preduzetnici u Srbiji zaslužuju veću pažnju s obzirom na to da zapošljavaju više od 200.000 radnika. U Beogradu od poslovanja 36.000 malih firmi živi skoro 800.000 Beograđana, a zbog loših mera odlazeće vlade ove godine se ugasilo 857 preduzetničkih firmi, rekao je Tomislav Jovanović, predsednik Zajednice preduzetnika Beograda. U Srbiji ne postoji ambijent za preduzetnike, a od nove vlade Srbije tražit ćemo zakon protiv sive ekonomije, smanjenje poreskih obaveza, plaćanje PDV-a po realizovanom poslu, ali i mere za olakšanje obaveze plaćanja doprinosa za plate preko banaka, koje se primenjuje od 1. jula.
Ako imate dobro poslovanje, naravno da jedan deo tog novca mora da ide za državu, ali ako imate poslovanje koje je na rubu egzistencije i kad ne možete da namirite sve poreze i doprinose prema državi, prema PDV-u, platama, plaćanje poslovnog prostora, sigurno da nešto onda mora da ostane neplaćeno. Na koji način će to ići, ostaće vreme da pokaže. Zato mislim da je ta odluka možda brzo doneta. Nije problem bolje na vreme nešto promeniti i priznati ako ne valja ili ukoliko se ispostavi da je ona dobra, sigurno je treba primenjivati. Siva ekonomija ipak najviše smeta preduzetnicima i oni traže od nove vlade Srbije poseban zakon o sprečavanju neregistrovanih delatnosti. I dok preduzetnici u Srbiji imaju sve više problema da plate svoje poreske obaveze, na beogradskim ulicama se 1/3 prometa obavlja u sivoj ekonomiji. Minut je do 12 da se pomogne preduzetnicima u Srbiji, jer je poslovanje sve teže i teže i hitno je potrebno doneti mere za olakšanje poslovanja preduzetnika, rečeno je u Privrednoj komori Beograda. Proizvodnja u Železari Smederevo biće privremeno obustavljena od 10. jula do 1. septembra stavljanjem druge visoke peći na takozvani tihi hod. Iz Ministarstva ekonomije navode da je to samo privremena situacija i da je sa ekonomskog stanovišta najbolja za Železaru. Kako je planirano, radnici će do tada biti na odmoru ili plaćenom odsustvu, a predsednici sindikata ističu da je postignut kompromis i da su dobili uveravanja da neće biti zatvaranje Železare. Stopa nezaposlenosti u eurozoni dostigla je u maju novi rekord sa 11,1% aktivne populacije bez posla, a u narednim mesecima mogla bi da nastavi rasti i dostigne od 11,5% do 12%. Prema procenama Evropske kancelarije za statistiku, to je prvi put od osnivanja eurozone da stopa nezaposlenosti prelazi prag od 11%. U odnosu na maj prošle godine, broj nezaposlenih u monetarnoj uniji porastao je za 1 820 000 ljudi. Stari deo zgrade profesionalnog pozorišta Bora Stanković u centru Vranja potpuno je izgoreo u požaru koji je izbio jutros u 3:50. Ljudskih žrtava nije bilo, ali je pričinjena znatna materijalna šteta. Prema rečima portparola policijske uprave u Vranju Dragana Stamenkovića, postoje osnovane sumnje da je požar u kome je skoro potpuno izgorelo vransko pozorište podmetnut i intenzivno se traga za izvršiocima. Vatra je jutros rano zahvatila zgradu pozorišta Bora Stanković, inače vredan kulturni i istorijski spomenik, sagrađen pre 120 godina. Požar je izbio u diskoteci koja je od pozorišta odvojena samo zidom, ali se vatrena stihija brzo proširila. Vatra je uništila krov teatra, foaje, scenu, dva pozorišna kluba, salu i prostoriju za scenografiju. Srećom, požar nije zahvatio novi deo pozorišne zgrade u kojem se nalaze dragocena arhiva, dokumentacija i kostimi. Portparol vranjske policije Dragan Stamenković kazao je da ima tragova koji ukazuju da je požar u diskoteci Palladium, koja je otvorena pre 20 dana, izazvan zapaljivom tečnošću, najverovatnije benzinom, a da je pozorište koga od diskoteke deli samo jedan zid, postalo kolateralna šteta. Direktor pozorišta Nebojša Cvetković rekao je da stari deo zgrade u kome su bili dva kluba, sala sa oko 400 mesta, scena sa opremom i podrum više ne postoje. On je još dodao da je sreća što je u požaru ostala nepovređena gostujuća glumica iz Valjeva Milica Trifunović, koja je pripremajući se za premijeru spavala u pozorišnom apartmanu. 7 osoba poginulo je noćas u teškoj saobraćajnoj nesreći kod Alibunara kada je putničko vozilo podletelo pod prikolicu kamiona koji je zbog kvara bio na putu. Svih 7 poginulih nalazilo se u automobilu marke Opel Kadett, a vozač kamiona je zadržan u policiji koji i dalje utvrđuje kako je došlo do ove tragedije i da li je teretno vozilo bilo propisno parkirano. U Pačevačkoj bolnici navode da su svi putnici bili muškarci i da su stradali na licu mesta. Inače, ovo je još jedna u nizu saobraćajnih nesreća koja se desila samo u poslednja 3 dana. Osvajači srebrne i bronzane medalje na nedavno završenom evropskom prvenstvu u atletici Jasmir Kolašinac i Emir Bekrić kažu da njihova odličija predstavljaju samo početak serije dobrih nastupa u budućnosti. Oni su na konferenciji za medije na stadionu Partizana istakli i da su rezultati iz Helsinkija veliki uspeh za Srbiju. Ovaj jedan veliki dan, ovaj jedan istorijski uspjeh za srpsku kraljicu sportova. Asmir i ja smo deo te istorije i drago mi je izuzetno zbog toga. Ova medalja je rezultat i plod jednog velikog rada sa mojim trenerom Mirjanom Stojanović i sa mojim timom ljudi koji je sve vreme bio uz mene. Ovo je tek početak jedne sjajne generacije.
mi smo otprilike ja i Emir probili led i u narednim takmičenjima, možda već na olimpijskim igrama, ali zasigurno na onim drugim takmičenjima kao što su svjetsko prvenstvo sljedeće godine, da će biti još puno, puno više medalje, ne samo od nas dvojice, već i od ostalih naših kolege i drugova iz reprezentacije. Naš atletičar je primio i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, kojim se tom prilikom zahvalio na radosti koji su priredili građanima i poželio im sreću na olimpijskim igrama u Londonu, a Kolašinac i Bekrić poklonili su predsjedniku Nikoliću dres Srbije i atletskog kluba Partizan i zahvalili mu na podršci. Nikolić je razgovarao i sa članovima njihovih timova, trenerima, sa predsjednikom atletskog kluba Partizan Draganom Vasiljevićem, predsjednikom Atletskog saveza Srbije Veselinom Jevrosimovićem, kao i sa legendom naše atletike Franjom Mihalićem. Na beogradskom kupolištu Ada Ciganlija beleži se porast spasilačkih intervencija u odnosu na prošlu godinu, pa nadležni iz uprave tog javnog preduzeća pozivaju posetioce na oprez i primjereno ponašanje. Od početka letnje kupolišne sezone do danas zabeleženo je ukupno 18 uspešnih intervencija spasilačke službe, a uzrok svih intervencija je neodgovorno ponašanje kupača i nepoštovanje pravila kupališta. Uprava Ade Ciganlije svakodnevno apeluje na posetioce da se ponašaju odgovorno na kupalištu, da se pridržavaju pravila i slušaju opomene spasilačke službe. Republički hidrometeorološki zavod upozorava da se do 9. jula u Srbiji očekuje ekstremno topli talas sa maksimalnom temperaturom do 38 stepeni. U Srbiji je u 13 sati u većini gradova temperatura bila iznad 30 stepeni, a najtoplije je u Valjevu gdje je izmereno 36. Da pogledamo detaljnije izveštaj i prognoze za sutra. U Srbiji će utorak biti sunčano i veoma toplo. Posle podne samo u planinskim predelima na jugozapadu zemlje moguć kratkotrajan pljusak. Duvaće slab i umeren jugoistočni vetar, a minimalna temperatura bit će od 15 do 28, a najviša dnevna od 33 do 38 stepeni. I u Beogradu će preovladavati sunčano i veoma toplo vreme. Jutarnja temperatura bit će oko 26, a najviša dnevna 36 stepeni. Pre gotovo 7 vekova na Dalekom istoku nastala je veština rezbarenja voća i povrća koja se održala sve do danas. Ovaj neobičan hobi posebno je zastupljen u Japanu, a tamošnji majstori stvaraju prava umetnička dela. Učesnici kažu da su lubenice najbolje za obradu zbog šarenila i veličine. Umetnička dela od lubenica služena su kao posebna poslastica na kraljevskim dvorovima, a u izradi neverovatne skulpture od ovog osvežavajućeg povrća posebno se ističu Japanci. Ranije su rezbarili likove istaknutih ličnosti ili cveća, ali danas se to proširilo i na druge motive, tako da se mogu videti dela koje pokazuju različite forme. Jednostavniji oblici profesionalcima u proseku oduzmu oko 20 minuta, a oni zahtevniji i do 90. Uz pomoć velikih i oštrih noževa, na lubenici može da se izrezbari baš sve, od običnih slova do portreta Vincenta Van Gogha, a kada završe sa urezivanjem, lubenicu dobro ohlade i ona je spremna za jelo. Gledali ste Telefakt, hvala na pažnji i prijetno večer.